Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 28. maj. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je geopolitička situacija svakim danom sve komplikovanija, da su pritisci ka Srbiji ogromni i da Beograd ne menja poziciju. Brnabić je za RTS istakla da je pozicija naše zemlje u skladu sa međunarodnim pravnim poretkom i nacionalnim interesima i da mi poziciju ne menjamo. Više od 100 miliona ljudi širom sveta proterano je iz svojih domova, saopštila je Agencija Ujedinjenih nacija za izbeglice. Osim ratnih sukoba i pandemija korone, povećala je broj gladnih u svetu 6 puta za godinu dana. Svakog minuta od gladi umre 11 ljudi. Françoise Jacob, stalna koordinatorka Ujedinjenih nacija u Srbiji, upozorava da će naredna zime biti nestašice hrane i porasta broja gladnih. Istakla je da se u Srbiji ipak ne očekuju velike nestašice hrane, jer je ona samodovoljna zemlja kada je reč o proizvodnji i snabdevanju hranom. U Novoj Pazovi je sinoć počeo 15. međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost, koji je otvorio direktor manifestacije Goran Krkobabić. Cilj festivala je da se prikaže bogatstvo narodne tradicije, raznolikost narodne nošnje, pesme i igre i da se oni koji neguju narodno stvaralaštvo međusobno upoznaju. Među prisutnim zvanicama bila je Nataša Mićić, predsjednica Skupštine opštine Stara Pazova, predstavnici mesne zajednice Nova Pazova i brojna publika. Prvi je nastupio hor osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava, a zatim folklorni ansambli iz Čačka, Šapca, Sremskih Karlovaca, Vreoca, kao i gosti iz inostranstva. Iz Zvornika, Republika Srpska, iz Crnogorskog Danilovgrada, iz bugarskih gradova Sofija i Simitli, a po prvi put iz Hrvatske ansambl iz Kistanja i iz Severne Makedonije iz grada Kratovo. Drugi festivalski dan donosi defile, a u Novu Pazovu stižu još 2 inostrana ansambla iz Brčkog i Bratunca. Koncert će ponovo biti održan u sportskoj hali osnovne škole, a u nedelju 3. festivalskog dana učesnici će iz inostranstva nastupiti na Fruškoj gori u odmaralištu Letenka, gde su i smešteni, zahvaljujući saradnji sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu sporta. Novopazovački festival je jedan od 2 dečija u Srbiji koji se održava pod okriljem CIOF-a. Organizator je Kulturno-umetničko društvo Mladost, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Gastronomsko-turistička manifestacija Srem u srcu biće održana po 6. put ove godine u nedelju 29. maja na sportskim terenima u naselju Banovci-Dunav. Promocija sremačke tradicije, običaja, jela, nošnje, pesme i igre, to je cilj kojim se vode organizatori iz udruženja građana Ekoban, a svake godine sve je veći broj učesnika koji dolaze iz celog Srema. Za nedelju je prijavljeno 250 učesnika. Među izlagačima će biti 20 udruženja žena, zatim pčelari, vinari i prerađivači mesnih proizvoda. Pobednici dosadašnjih takmičenja će kuvati riblju čorbu koju će posetioci moći da degustiraju, kao i ostale domaće proizvode, ali i da vide raznolikost ručnih radova. Biraće se najlepši štand i najukusnije kiflice. Ceo dan će uporedo trajati kulturno-zabavni program. U 13 časova će ga otvoriti crkveni hor iz mesta domaćina, a zatim će nastupiti kulturni stvaraoci iz Staropazovačke opštine, a uveče od 20 časova bend Kao Kao. Manifestacija će se održati na sportskim terenima u naselju Banovci-Dunav uz podršku mesne zajednice Novi Banovci, a pod generalnim pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Na 60. muzički festival Dece Vojvodine u oblasti folklora, koji će u nedelju biti održan u Bačkoj Topoli, Staropazovačku opštinu će predstavljati 7 ansambala. U kategoriji mlađeg uzrasta plasman na pokrajinu ostvarili su grupe Kuda Slavko Gajin iz Vojke, Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove i Kud Branko Radičević iz Stare Pazove, a u starijem uzrastu Kud Izvor iz Starih Banovaca,
Kut Branko Radičević iz Novih Banovaca i Skut Hero Janko Čmelik i Kut Branko Radičević oba iz Stare Pazove. Pokrajinska smotra folklornih ansambala okupit će ove godine 30 folklornih ansambala sa 7 zonskih smotri Vojvodine. Pre dve nedelje nastupali su orkestri i horovi. Anđela Josifovski, najbolja mlada violiniskinja u Srbiji, održat će koncert u nedelju 29. maja u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Učenica je škole Kosta Manojlović u Zemunu i stipendista Muzičke akademije Menjuhin iz Švajcarske. Osvajala je sve prve nagrade na domaćim takmičenjima i ostvarila preko 200 nastupa kod nas i u inostranstvu. Nedavno je postala laureat Međunarodnog festivala gudača Gvarneri 2022. Pored violine jednako uspešno nastupa i na instrumentu viola. Koncert počinje u 20 časova i ulaz je slobodan. Pre toga, u istom prostoru, koncert će održati i učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke sa početkom u 18 časova. Sutra će biti pretežno oblačno i sveže, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde i sa grmljavinom. Na istoku i severoistoku lokalno obilna kiša. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 11 do 15 stepeni, najviša dnevna samo 22 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.